Do kraja sedmice u našem regionu bez padavina. Jutra će biti tmurna, a tokom dana periodi sunčanog vremena. Zahvaljujući prilivu ovog toplog vazduha iz oblasti Mediterana, temperature će biti nekoliko stepeni u porastu. U Srbiji sutra jutro mestimično maglovito u slab do umren mraz. Tokom dana pretežno sunčano, osim u Negotinskoj krajini i na severozapadu Vojvodine, gde će biti oblačno. Duvaće je slab južni i jugoistočni vetar jutarnja temperatura od minus 8 do minus 1, najviša dnevna od 3 stepena do 8 stepeni.